za rekonstrukciju Pančevačkog mosta, obezbedili smo u 2008. godini 800 miliona dinara. Naš cilj je da ove godine od planiranih 600 miliona evra zaista potrošimo sve, jer svaki dinar koji ostane je dinar koji je, nažalost, izgubljen za investicije u Srbiji, pošto ne može da se prenosi iz jedne godine budžet u drugu. Ukupan broj projekata u ovoj godini je 973. Pančevački most, čija se rekonstrukcija čeka već, da ne kažem desetinama godina, ali godinama, i ove godine ušao u NIP. Trenutno je raspisan tender za izvođača prvog dela radova. Očekujemo da će radovi početi polovinom maja ove godine i da će trajati između godinu i po i 2 dana. U toku te rekonstrukcije će most biti obnovljen i dobit ćemo još jedan železnički kolosek, tako da će se povećati frekventnost toga. Na tom projektu radimo zajedno i vrlo dobro sarađujemo sa Železnicama Srbije, sa Autonomnom pokrajinom Vojvodina, sa gradovima Beogradom i Pančevom.